Jelen Kup 2008 ulazi u samu završnicu. Ovog vikenda biće odigrani mečevi polufinala, dok je za naredni vikend planirano odigravanje finalnog meča, posle kog će biti poznata ekipa koja će biti predstavnik Valjeva u baraž meču sa najboljom ekipom iz Užica. Pobednik ovog dvomeča plasiraće se na završni turnir koji će biti odigran u Užicu od 31. maja do 2. juna. Polufinalni mečevi Jelen Kupa 2008 igraju se po sledećem rasporedu: u 20 sati treće poluvreme i vatrogasci, 21 sat Lasta i Vujić Voda. Za posetioce su predviđene promotivne nagradne igre u kojima će biti dodeljene lopte i majice. Ovo je prilika da pozovemo sve ljubitelje sporta da dođu u Valjevsku halu sportova u subotu 10. maja i pogledaju najbolje igrače malog fudbala, navodi se u saopštenju direktora turnira Miroslava Milovanovića.